ima prednjom ruku, vi ste pravi ono. Tako, tako. U razmjeri. Gledaj. Ona nema odbranu, ej. Nema odbranu. Ona nema odbranu. Sad ćemo malo da je stisnemo. Sad ćemo mi nju da napadnemo. Taj, lagano. Namestiš je pa levi, desni, direkt u nju. Samo bacu nogu dole za vrš. Razumeš me? Ona je... Hlaj. Kama, koncentrere. Ja iži sve. Ga nik me da fe. Sudija ne rešeno. Dobro je. Slušaj me. Ovi ludaci samo bodaju tekniku. Razumeš me? Znači, molim te, ta desna kad ti prođe
samo desna prva, vrati levi low kick od prva mjeseca. Znači ga? Znači ni dehaj. Ti šta lako, on mene će se bevejt. Sarel, Teodora, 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 Sarel, Teod